se obnova dvoraca u Varaždinskoj županiji i kaštela u našoj županiji bi možda mogao biti jedan od zajedničkih projekata. Međutim, ono što želim naglasiti i zahvaliti se županu Varaždinske županije je upravo to što nam je plastično predočio sve probleme, ali i prednosti, ali i probleme koje nosi javno-privatno partnerstvo kada se govori o izgradnji škola, dvorana i onoga što je bitno za obrazovni sustav. Naravno, treba prije svega, čini mi se, javnosti dobro objasniti da je inicijalni trošak, inicijalna cijena koja je na izgled vrlo velika, takva zato što sadržava 30 godina održavanja jednog objekta, što sadržava znači najamninu koja u prvom navratu, ako ide sa klasičnim financiranjem, naravno ne postoji.